U okviru snažnog investicionog ciklusa, usmjerenog ka izgradnji moderne i održive energetske infrastrukture Crne Gore, Elektroprivredu Crne Gore A.D. Nikšić danas je posjetio ambasador Njemačke u Crnoj Gori Peter Felten, koji sa rukovodstvom kompanije, izvršnim direktorom Ivanom Bulatovićem i izvršnim rukovodiocem Direkcije za razvoj i investicije Ivanom Mrvaljevićem razgovarao o strateškim projektima u oblasti obnovljivih izvora energije, među kojima je i vjetroelektrana Gvozd. Tokom sastanka razgovarano je o projektima energetske tranzicije Crne Gore, budućim planovima EPCG, kao i o mogućnostima za jačanje saradnje sa partnerima iz Njemačke u segmentima zelene energije, digitalizacije i modernizacije elektroenergetskog sistema. I think it's an important day for Montenegro. It's an important day for EPCG, which is now embarking on including wind power into its energy generation portfolio. And of course, we are happy that in this EPCG is counting on German engineering excellence. Nordex company, which has been installing, I think, more than 40 gigawatt around the world, and now for the first time also here in Montenegro. These are really high-tech, highly efficient wind turbines. And I believe that by this German engineering excellence will contribute to the development of Montenegro's green energy transition, of which wind power will be a major part. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što smo danas imali priliku da ugostimo njemačkog ambasadora, gospodina Feltena, na našem sajtu, na izgradnji vjetroelektrane Gvozd. To je podrška Crnoj Gori, podrška crnogorskoj energetici i na kraju podrška svemu onome što radimo Elektroprivredi Crne Gore. To je dokaz da smo na pravom putu kad je u pitanju energetska tranzicija i podrška njemačke ambasade, uopšte Njemačke nam puno znači. Vidite da se radi o jako kompleksnom projektu, da nas svjedočimo, ja bih rekao, istoriji novije crnogorske energetike i nadamo se da ćemo prve kilovat sate imati do kraja godine proizvedene sa ove lokacije i injektirane u našu mrežu. Ambasador Felten je izrazio zadovoljstvo napretkom koji EPCG ostvaruje u oblasti obnovljivih izvora energije, navodeći da mu je drago što ima priliku da prisustvuje postavljanju prvih dijelova turbina na vjetroelektrani Gvozd. Vjetroelektrana Gvozd, čija je izgradnja u završnoj fazi, predstavlja nastavak uspješne saradnje EPCG sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i značajan korak u realizaciji ciljeva Crne Gore u okviru nacionalnog energetskog i klimatskog plana. U realizaciji ovog projekta učestvuje i Nordex, renomirana kompanija iz Njemačke, što dodatno potvrđuje izuzetnu saradnju između EPCG i njemačkih privrednih partnera i konkretne rezultate koje ta saradnja donosi u oblasti obnovljive energije. EPCG ostaje posvećena jačanju međunarodnih partnerstava, razvoju novih tehnologija i sprovođenju projekata koji doprinose stabilnoj, ekonomski održivoj i zelenoj budućnosti Crne Gore.